grčki jezik više od kulture neizostavan u nauci i tehnologiji, bilo je kratko putovanje od drevnog grčkog jezika do današnjih dana, gdje je ukazano na važnost grčkog jezika u kulturi, nauci i tehnologiji, obzirom da su mnogi termini u ovim oblastima zapravo grčkog porijekla. U današnjem obraćanju prisutnima ambasador Grčke pozvao se na čuvenog lingvistu Davida Kristala, koju direktnu vezu dovodi stari grčki jezik sa današnjim najzastupljenijim svjetskim jezikom engleskim. Pokušat ću ovom prilikom posuditi jednu frazu od osnivača Microsofta, odnosno od gospodina Billa Gatesa, koji je rekao: ako postoje bilo kakve poteškoće da se stvori novi termin u modernim informacijskim i tehnološkim naukama, onda možete to potražiti u rječniku grčkog jezika, koji je zaista bogat i koji nudi osnovu za stvaranje mnogih novih riječi. Današnje predavanje dio je nastavka saradnje grčkih fakulteta i Slobomir P. univerziteta, a u ovoj visokoškolskoj ustanovi, ukoliko se ukaže mogućnost, u doglednom periodu najavljuju otvaranje katedre za grčki jezik na Filološkom fakultetu. Ono što mi želimo također jeste da zaista na ovaj način sa ambasadom Grčke i sa drugim, da kažem, relevantnim institucijama proširimo našu saradnju. Ova saradnja je, da kažemo, jedna nastavak onoga što smo imali u prethodnom periodu. U razgovoru sa novinarima ambasador Grčke danas je podsjetio na prijateljske odnose Grčke i balkanskih zemalja i naroda. On nije želio komentarisati političku situaciju u BiH, niti njena unutrašnja pitanja, uz ocjenu da je njegov posao razvijanje dobrih bilateralnih odnosa.